18. mediteranske igre održavaju se od 22. juna do 2. jula u španskom gradu Taragona. Srpski tim, koji čini preko 140 sportista, ovo takmičenje započeo je više nego uspešno. Osvojeno je 4 zlatne i 2 srebrne medalje, a prvo od zlatnih medalja, koliko ih je do sada osvojeno, donela je Obrenovčanka, karatistkinja Jelena Milivojčević. U borbi za zlato u kategoriji do 50 kg, ona je savladala najpre Egipćanku, Grkinju i u finalu takmičenja iz Maroka, Aishu Sajah. Jelena Milivojčević je karateom počela da se bavi u karate klubu Palež u Obrenovcu, nakon čega je kao već formiran takmičar radi daljeg usavršavanja prešla u karate klub Rakovica, a potom i u Mladenovac, gde i danas trenira. Za dosadašnje rezultate na međunarodnim takmičenjima 2 puta je proglašavana sportistkinjom Rakovice i 4 puta sportistkinjom Mladenovca. Olimpijski komitet Srbije je Jelenu Milivojčević u 2017. godini svrstao u grupu od 72 kategorisana takmičara kao potencijalnog učesnika olimpijskih igara u Tokiju 2020. godine. Učešćem na mediteranskim igrama u Taragoni Jelena je još jednom pokazala svoj kvalitet. Nosilac je najviših odličija sa svih državnih i međunarodnih takmičenja, a u svojoj karijeri nastupala je za sve selekcije reprezentacije Srbije. Uporedo sa takmičenjima studirala je Fakultet za sport i fizičko vaspitanje. Na 18. mediteranskim igrama u Taragoni nastupiće preko 4000 sportista iz 26 zemalja u 33 sporta, među kojima se našla i naša Jelena.